Dva različita vremena opisuju jedan isti događaj. Iskazi svedoka kao da se ne podudaraju. Da li je to greška ili sakrivena poruka? Danas ćemo otkriti da ovaj problem ne samo da uopšte nije problem, nego nas vodi i do jedne mnogo veće istine. Istine koja se ne završava na krstu, već na praznom grobu. Kada čitamo evanđelja i razmišljamo o najvažnijim događajima u istoriji, o Hristovom raspeću i vaskrsenju, ponekad nailazimo na detalje koji nas zbune. Na primjer, evanđelje po Marku kaže da je Isus razapet u 3. satu. Marko 15:25. A beše sahat 3. kad ga razapeše. A onda oko 6. sata Jovan kaže da je tek na suđenju. Jovan 19:14. A beše petak uoči Pashe oko 6. sahata i Pilat reče Jevrejima, evo car vaš. Neko bi mogao reći, evo kontradikcije. Ali šta ako to nije slabost teksta, nego dokaz njegove autentičnosti? I još važnije, šta ako nas ti detalji vode ka nečemu mnogo većem od samog vremena? Jer mnogi se zapetljaju u te naizgledne doslednosti i zato propuste da vide šta se desilo posle toga. Da bismo razumeli ove tekstove, moramo znati sljedeće. Postojala su dva sistema merenja vremena. Jevrejski sistem počinjao je u 6 ujutro. Dakle, 3. sat je oko 9 sati. Rimski sistem počinjao je u ponoć. Prema tome, 6. sat je oko 6 ujutro. Možda da spomenem i to da je Marko pisao ono što je slušao od Petra kao očevica. Petra koji je uglavnom propovedao svojim sudnarodnicima Jevrejima i koristio njihovo računanje vremena. A Jovan ima u svojim mislima ceo tadašnji svet koji je računao vreme po rimskom vremenu. S druge strane, Marko govori o trenutku raspeća, a Jovan govori o trenutku presude. Nema kontradikcije, već se iskazi savršeno dopunjavaju. Približno vreme oko tog i tog sata je bila realnost tog doba. Podsjećam vas da ljudi tada nisu imali satove. Gledali su u sunce. Procene su bile okvirne. 3. sat mogao je značiti sredinu jutra. To nam pokazuje da su zapisi živi, realni i ljudski, a ne veštački usklađeni. I na kraju najvažnije, dublji smisao. Jovan posebno želi da pokaže nešto dublje. On povezuje Isusa sa pashalnim jagnjetom, žrtvom koja je bila simbol spasenja naroda. Drugim rečima, Isus ne umire slučajno. On umire u savršenom trenutku. Dakle, tog velikog petka, dramatični događaj tog dana, išli su ovako. Rano jutro, 6. sat po rimskom računanju, vreme suđenja. Oko 9, 3. sat po jevrejskom računanju, raspeće. Od 12, tama, oko 15, Isus umire. Isus je umro u vreme kada su Jevreji klali pashalno jagnje. I šta sad? Sve deluje kao poraz. Sve izgleda kao kraj. Učenici su razočarani, nada nestaje, grob se zatvara, ali onda dolazi preokret. Dragi moji, krst je za sve one koji su bili razapeti na njemu uvijek bio kraj, osim u Isusovom slučaju. Jer ono što se dogodilo u petak dobija svoj pravi smisao tek u nedelju ujutru. 3. dana Isus je vaskrsao i od tog trenutka vreme raspeća postaje deo pobedničkog događaja.
Zato danas možemo reći, svi oni sati, 3., 6., 9. vode ka najvažnijem trenutku, a to je prazan grob. I zato najvažnije pitanje nije kada se to tačno dogodilo, već šta to znači za mene. Ako je Hristos zaista vaskrsao, a jeste, smrt nije kraj. Nada u njegov povratak je stvarna i naš život ima večni smisao. Zato ovaj događaj o raspeću ne završava na krstu, jer tada je zapravo započelo nešto veće. Krst nije bio kraj, već početak. On se završava pobedom života nad smrću. I još jednom, nije pitanje u koje vreme je Isus razapet, već da li ja verujem da je vaskrsao. Jer ako je grob zaista ostao prazan, onda smrt nema posljednju reč. Nada nije izgubljena. Onda tvoj i moj život ima večni smisao. Krst za Hrista nije bio kraj. Grob nije pobedio. Hristovo vaskrsenje je promenilo sve. Večni Hristos je omogućio večni život.